Javno preduzeće Putevi Srbije ni dva mjeseca po isticanju roka za prijavu kompanija za rehabilitaciju magistralnog puta Raška-Novi Pazar nije donijelo odluku kome će povjeriti taj posao. Podsjećamo da su zvanične ponude dostavile turska kompanija Tašjapi koja je za taj posao tražila 2 milijarde 648 miliona 867 135 dinara bez poreza na dodatnu vrijednost, odnosno oko 22,4 miliona eura i Novi Pazar put, čija je ponuda iznosila blizu 16,7 miliona eura. Postupak evaluacije pristiglih ponuda je u toku. Dinamika postupka uslovljena je propisanim procedurama međunarodnih finansijskih institucija, odgovorili su iz Puteva Srbije. Radovi na rekonstrukciji ovog putnog pravca dužine 17,9 km trebalo bi da traju 16 mjeseci, a obuhvatit će uklanjanje i rušenje oštećenih konstrukcija, ivičnjaka i kolovoz, pripremu podloge i nanošenje novih slojeva asfalta uz uklanjanje telekomunikacionih i optičkih instalacija. Od izvođača se očekuje da izvrši rekonstrukciju mostova, sistema za odvodnjavanje, postavi bankine, led rasvetu, nove saobraćajne znakove, izgradi potporne zidove, ali i sve druge radove propisane glavnim projektom. Radovi će biti finansirani iz kredita Evropske investicione banke i budžeta Republike Srbije.